Ministar unutrašnjih poslova Srbije Ivica Dačić ocijenio je da onima koji napadaju Srbiju zbog Severine Vučković i njenog zadržavanja na granici nije do hrvatske pjevačice već do stalne potrebe da napadaju Srbiju, kao što to čini ministar inostranih poslova u savjetu ministara Elmedin Konaković. Konaković u svemu ima potrebu da napadne Srbiju, samo nikad ne spomene mudžahedine kojima su dali državljanstvo, ni Nasera Orića, ni bilo koji zločin protiv Srba, rekao je Dačić. On je poručio svom političkom ološu iz regiona koji se digao da od komarca pravi magarca, da je Srbija jedina slobodna zemlja u regionu i da u Srbiji niko nije uhapšen što sluša nepodobnu muziku ili zbog svojih političkih ili nacionalnih stavova. A što ne daju predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću da posjeti Jasenovac, zašto ne daju ministrima? Zašto svakog ko ima veze sa državom Srbijom drže satima na granici? Upitao je Dačić. On je istakao da će određeni propusti u postupanju, ako ih je bilo, biti ispravljeni. Ali vi sebe nikada nećete ispraviti jer vas održava mržnja prema Srbiji i svemu što je srpsko, kao i prema predsjedniku Vučiću. I na kraju dovoljno je reći samo jedno, ako vam je Srbija toliko loša, što hrli u Srbiju. Od koncerta do sportskih manifestacija, zaključio je Dačić. Nakon što je Severinu na granici zaustavila srpska policija, te joj je poslije provjera dopušteno da uđe u Srbiju, ona je to odbila. A Konaković je potom na mreži X napisao kako Srbija javnim ličnostima iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske ograničava kretanje samo zato što govore istinu o Srebrenici.